Kako je noć protekla u Novom Sadu, u Ognjene? Dobro jutro. Još jednom. Dobro jutro ponovo iz Novog Sada. Prema posljednjim informacijama koje imamo iz hitne medicinske pomoći u Novom Sadu, hitna pomoć je u prethodnoj noći, to jest u prethodna 24 sata, obavila ukupno 98 internih lekarskih intervencija. Oni su također napomenuli da su pomoć najviše tražili hronični bolesnici, tačnije neurološki pacijenti ili pacijenti koji idu na patologiju. U prethodno 24 časa dogodila se samo jedna saobraćajna nezgoda u kojoj je intervenisala hitna medicinska pomoć. Također iz hitne pomoći nagoveštavaju da se u poslednje vreme povećao broj pacijenata starosti između 30 i 40 godina koji traže pomoć, hitne medicinske pomoći zbog povišenog krvnog pritiska. Prema posljednjim informacijama iz policijske uprave u Novom Sadu saznajemo da su juče u toku dana uhapšena 4 maloletna mladića koja su optužena, tačnije koja su uhapšena zbog nanošenja teških telesnih povreda jednom njihovom vršnjaku i oni su optuženi za pokušaj ubistva. Njima je određen pritvor u trajanju od 30 dana, a dalja istraga će pokazati šta se tačno dogodilo, a ovo se sve dogodilo ispred gimnazije u Bačkoj Palanci kada su oni svom vršnjaku naneli teške telesne povrede. To je za sada nešto što se dogodilo u prethodno 24 časa i u noći iza nas u Novom Sadu. Prelazimo u Niš.